Po 36. put veliki broj ljubitelja sportskih igara iz čitave Vojvodine tokom protekla dva dana družio se i takmičio u nacionalnoj kući fudbala u Staroj Pazovi. Šest ekipa, rekreativci ali i reprezentativci, nadmetali su se u atletici, bacanju kugle, koplja i diska, šahu, pikadu, streljaštvu i stonom tenisu. Biljana Ubović iz Mladenova je u samom vrhu najboljih stonoteniserki sveta, dok je atletičar Sava Lazin iz Barande reprezentativac od 81. godine. Već jedno 12-13 godina učestvujem na svim mogućim tim takmičenjima vezano za pokrajinske igre i za republičke, tako da sa zadovoljstvom se uvek odazovem da podržim svoje prijatelje i tako. Koja je vaša disciplina? Pa ja se profesionalno bavim stonim tenisom. Ja sam vrlo rano nastradao sa 17 godina, tako da sam uspeo do danas da ostanem u nekoj formi i psihičkoj i fizičkoj, zahvaljujući sportu i ovakvim druženjima. Tradicionalne pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara okupile su učesnike iz više gradova Vojvodine. Ove godine šest ekipa sa nekih 70 do 80 učesnika dolaze iz cele Vojvodine, iz Novog Sada, Sombora, Stare Pazove, Rume, Opova, Zrenjanina, Novog Sada. Pokrajinske sportske igre tokom godina održavanja skrenule su pažnju šire javnosti, te je sada podrška ovim i sličnim događajima veća. Oni su danas ovdje kao pravi heroji i ratnici, oni su danas ovdje da se igraju, a Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova godinama pruža podršku finansijsku sa svojim sredstvima da ih pomogne i da ih podrži u ovim njihovim akcijama i njihovoj borbi, i tako će biti i u buduće. Domaćin Staropazovačko udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Fruška Gora ističe da su u uspješnoj realizaciji ovogodišnjeg susreta sportista imali i nesebičnu podršku Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije, opštine Stara Pazova i volontera iz Sportskog društva ribolovaca Linjak iz Nove Pazove.